Osmi mali festival nauke otvoren je danas u Tehničkoj školi Jovan Žujović. Na festivalu su izloženi radovi učenika Tehničke škole svih smerova, a ujedno je prezentovan i plan upisa učenika u prvi razred za narednu školsku godinu. Festival su posetili mališani iz predškolske ustanove Sunce, kao i veliki broj učenika osnovnih i srednjih milanovačkih škola. Danas na festivalu, kao i ranijih godina, predstavlja se Tehnička škola sa svim svojim smerovima koje nudi iz oblasti elektrotehnike, mašinstva, grafičarstva i trogodišnjih zanimanja bravara, autolimar, serviser termičkih i rasklonih uređaja. To je dobra prilika da se osnovci, a posebno osmaci koji se nisu odlučili šta će da upišu, kad dođu na sajam i vide otprilike šta ih čeka u tomu. Na tom smeru lakše donesu odluku. Što se tiče onoga što je deci zanimljivo, to je robotika možda, jer vidim da su se tu najduže zadržali, da im je bilo interesantno. Mlađoj deci i mlađim osnovcima hemijski kabinet sa tim eksperimentima koji imaju lepe vizuelne efekte, pa je to njima interesantno. Generalno je sve zanimljivo, samo zavisi šta koga zanima, nekog elektronika, nekog grafika, nekog robotika, mašinstvo, zavisi od afiniteta dece. Projekat koji je izazvao najviše pažnje posetilaca je kontroler koji se koristi u industriji za upravljanje proizvodnim procesom. Ja sam napravio program za ovaj kontroler koji se koristi u industriji za upravljanje proizvodnim procesom. Recimo, ovdje smo realizovali jedan primjer gdje se koriste tri cilindra za, na primjer, pakovanje keksa. I da li se zadovoljni kako je ispalo? Pa ja jesam, meni je to mnogo zanimljivo i možda ću se čak i time baviti ako mi ne uspe ništa drugo, ali da, meni se svidio proces pravljenja toga. Gosti festivala su i Fakultet tehničkih nauka u Čačku, Fakultet za mašinstvo i građevinarstvo u Kraljevu, Impuls centar, Akademije iz okruženja sa kojima Tehnička škola ima uspešnu dugogodišnju saradnju, kao i predstavnici firmi sa kojima ova škola realizuje praktičnu nastavu.